Srbija glasa 3. aprila. Tada se održavaju predsjednički, parlamentarni i u dva grada i 11 opština lokalni izbori. U četvrtak 31. marta u ponoć počinje izborna tišina. Za predsjednika Srbije nadmeće se osam kandidata stranaka i koalicija. To su Miša Vacić, predsjednički kandidat Grupe građana Srpski patriota Miša Vacić, Biljana Stojković, kandidat koalicije Moramo, Branka Stamenković, koalicija Suverenisti, Zdravko Ponoš, kandidat Grupe građana za ujedinjenu, pravednu i stabilnu Srbiju. Milica Đurđević, Stamenkovski, Srpska stranka zavetnici. Aleksandar Vučić, kandidat koalicije. Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve. Miloš Jovanović, koalicija za Kraljevinu Srbiju, DSS i Boško Obradović, kandidat koalicije Dveri i Poksa, Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije. Izborne liste za parlamentarne izbore utvrdila je Republička izborna komisija, a ukupno ih je 19. Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve. Ivica Dačić, premijer Srbije, Savez Vojvođanskih mađara, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, Marinika Tepić, Ujedinjeni za pobedu Srbije, dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju, Srpska koalicija Nada, Milica Đurđević-Samenkovski, Srpska stranka zavetnici, Muftin Amanet, Moramo, Suverenisti, Zajedno za Vojvodinu, SDA Sanđaka, Boris Tadić, Ajmo ljudi, Alternativa za promene, Albanska demokratska alternativa, Koalicija Albanaca-Doline, Otete Bebe, Ana Pejić, Romska partija, Srđan Šajn i Ruski manjinski savez. U Republičkoj izbornoj komisiji navode da je za predstojeće izbore odštampano 6.501.689 glasačkih listića koliko ima birača, upisanih u jedinstveni birački spisak koji je zaključen 18. marta. Glasanje u inostranstvu će biti organizovano u 34 države na 77 biračkih mjesta, a za glasanje se prijavilo više od 40.000 birača. U Srbiji se glasa na 8.255 biračkih mjesta, koja će biti otvorena 3. aprila u 7 sati. U Pirotu se glasa na 86 biračkih mjesta. Upisano je ukupno 45.925 birača.